Prigodnim programom obeležen je dan osnovne škole Moše Pijade u Žagubici, koja se isturenim odeljenjima u okolnim naseljima Osanici, Milatovcu, Suvom Dolu, Jošanici i naseljima Vukovac i Ribare. Broj 470 učenika u ovoj školskoj godini i svi oni učestvovali su u pripremi i realizaciji obeležavanja rođendanske proslave svoje škole sa dugom tradicijom. Ova škola postoji od 1836. godine, znači 179 godina rada i postojanja. Pa mi ćemo danas obeležiti dan škole raznim aktivnostima. Jedna od najvećih aktivnosti koja bi obeležila današnji dan jeste, znači, naša svečana akademija u holu naše škole. Na samom početku programa prisutnima se obratio predsjednik opštine Safet Pavlović uz poklon za ovu školsku godinu i najlepše želje nastavnom kadru, svim zaposlenim, a posebno deci koja pohađaju ovu školu. U ovoj godini sproveli smo javnu nabavku i ovih dana očekujemo da bude izabran izvođač radova, da ćemo u septembru imati komplet sređenu školu sa novom stolarijom, sa novom fasadom. Pored ove, lokalna samouprava vodi podjednako računa i o ostalim obrazovnim ustanovama na teritoriji opštine, istakao je Pavlović. Na celoj teritoriji naše opštine mi učestvujemo u sređivanju svih škola, jer nažalost pre nas nekoliko godina lokalno rukovodstvo koje je bilo na čelu ove opštine slabo je obraćalo pažnju na naše škole. Što ja sa mojim najbližim saradnicima sigurno nećemo dozvoliti, a i sami vidite da naša dela govore. Želim da i najavim, pošto je u sklopu ove škole i osnovna škola u Osanici, dugo godina su roditelji i deca maštali o grejanju da to bude završeno. Nažalost, do dana današnjeg nije i ujedno kao i investicije u ovoj školi završit ćemo. Javna nabavka se već raspisuje i deca u Osanici imaće za sljedeću godinu, za sljedeću školsku godinu sigurno urađeno grejanje i komplet sređenu fasadu sa krovom u školi u Osanici. Odgovoran i savestan rad svih zaposlenih rezultirao je brojnim učešćem učenika ove škole na takmičenjima različitih nivoa, gdje redovno postižu dobar plasman i odlične rezultate, a ovom prilikom nagrađeni su najuspešniji među njima. Pozivam Anđelu Jovkić, učenicu 6. razreda, da je čestitam na uspehu i postignutim rezultatima, jer je u ovoj školskoj godini postigla prvo mesto iz fizike na okružnom takmičenju, također iz matematike i plasirala se na republičko takmičenje. Također pozivam Filipa Ilića, učenika 7. takmičenje iz geografije. Najsvečajnijem i najvažnijem danu za osnovnu školu u Žagubici, pored predsjednika opštine, prisustvovali su i članovi lokalne samouprave, pružajući svojim prisustvom i moralnu podršku da učenici i nastavni kadar nastave sa ovako dobrim radom i dalje.